Milan Beara, zamjenik predsjednika opštine, i Goran Jović, predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova, sa članovima opštinskog veća primili su danas članove porodica poginulih u NATO agresiji. Sa ovog prijema upućen je predlog da se svakog 24. marta organizuju posebni časovi da mladi ne zaborave ovaj deo istorije. Zatim su na spomenik u centru položeni venci Udruženja boraca opštine Stara Pazova, Vojske Srbije, Mesne zajednice Stara Pazova i opštinskog odbora Pokreta socijalista. Na teških 78 dana i noći 1999. podsjetio je Branko Crnobrnja iz boračke organizacije. NATO pakt na čelu sa najmoćnijom silom Sjedinjenih Američkih Država bez saglasnosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih Nacija organizovao je policijsku akciju disciplinovanja jednog naroda koji nije mogao da prihvati bespogovorni diktat pod strašnim nazivom Milosrdni anđeo, prljav i neobjavljen rat koji nam je na krilima bombardera doneo žrtve, srušene zgrade i kuće i paklene dane i noći. Stanko Carić, predsjednik Udruženja boraca, podsjetio je na posljedice agresije. Građajući rafinerije, hemijska postrojenja i druge ljudske kapacitete, upotrebom projektila sa osiromašenim uranijom, isprobavajući bombe nove generacije, Zapadni savez po svemu sudeći nastavio je da u Srbiji proizvede ekocid. Posljedice tog zločina će se osjećati 2-3 hiljade godina pa i više, zato se sa ovih 18 godina niko nije odgovarao, a posljedice juminaju se nastavlja. Major Milan Žunić iz komande 204. vazduhoplovne brigade Batajnica vratio je sećanja u 1999. Teritorija i narod opštine Stara Pazova u toku 1999. godine, već od 24. marta, otvorila su svoja široka srca i svoja domaćinstva da prime dislocirane jedinice 204. tada vazduhoplovne brigade sa aerodroma Batajnica. To je pomoglo da ni jedna žrtva na zemlji ne nastrada. Sećajući se onih koji su tada pomogli vojsci, Žunić je pomenuo Srećka Bajića, tadašnjeg predsjednika opštine, Kolo srpskih sestara, sveštenika Mileta Jokića, osnovnu školu u Novoj Pazovi, zatim nekadašnju industriju nameštaja Vojvodina, tadašnjeg direktora Branka Mazalicu i Radoja Blagojevića, koji su pomogli u izradi maketa aviona.